Laudato TV predstavlja. Bog, mi smo vokalni sastav Mateus, dolazimo iz Bizovca i Osijeka. Duhovna glazba nas okuplja i kroz nju u Gospodinu rastemo. Vidimo se 27. studenoga u Hipocentru. Dođite i podržimo Laudato televiziju. Veliki duhovno glazbeni spektakl Progledaj srcem. 27. studenog u 20 sati u Hipocentru. Više informacija na progledajsrcem.laudato.tv. Vidimo se!